Kakva je povezanost Prvog svjetskog rata sa drugim, koji je danas bio u fokusu eminentnih historičara u Andrićgradu? Da li tu leže i korijeni hladnog rata? Prilog Dragane Knežević. Potkrepljeno nizom primjera, predavanje o frustracijama među oficirima poraženih strana iz Prvog svjetskog rata, koji su učestvovali i u drugom, izazvalo je veliku pažnju, a srpski historičar Mile Bjelajac ukazao je da predrasude prema Srbima imaju duboke korijene. Imaju daleko dublje korene, sežu i u taj evropski rasizam koji je počeo možda od antiruskog stava u nekom vremenu, a onda je postao antisrpski stav u okviru projekata Nemačke i Austro-Ugarske početkom 20. ili krajem 19. veka. Tema koja do sada nije obrađivana i čuli smo dosta novih podataka, čuli smo dosta novih brojeva, u istoriji su brojevi nekada vrlo važni, čuli smo i novih nekih pogleda. Samo baziranje na dokumentima može doprinijeti saznavanju istine o Drugom svjetskom ratu, istakao je ruski historičar Aleksej Valerijević Isajev, koji je na bazi njemačkih i arhiva Crvene armije razmotrio neka uvriježena mišljenja. Arhivski materijal koji je urađen poslije nekog događaja je u stvari ona prava i realna slika iz koje se saznaje realna slika, a ne memoari koji se pišu poslije nekih događaja kad je sve prošlo i koji jednostavno uz ono što se dešavalo dobiju još neke primjese i nisu realna slika. Kao direktna posljedica Drugog svjetskog rata nastao je novi svjetski poredak i počeo hladni rat, čije korijene, kažu historičari, treba tražiti i prije završetka bitaka na bojnom polju u Drugom svjetskom. Stratezi u velikih sila, pre svega u Sjedinjenim Američkim Državama, u Britaniji, ali i u Sovjetskom savezu, kao što nam najnoviji deklasifikovani dokumenta govore, su počeli sa planiranjem već od 1943. godine i ti planovi su 1944. i 1945. daleko odmakli. Znanja istorije nikad nije dovoljno. Prošlost se saznajno veoma teško osvaja. Novi dokumenti se otvaraju, poručuju iz Andrićevog instituta i dodaju, bit će velikog posla za nas.